Uvaženi profesore, kao i običaj na samom kraju, volio bi da uputite jednu poruku i savjet našim gledalcima. Uh, ono što bi ja savjetovo uh, muslimansku omladinu, generalno sve muslimane, jeste da upoznaju svijet. Da upoznaju svijet. Uh, nekada često mislim da mi nedovoljno poznajemo svijet i da ne, nedovoljno poznajemo društvo svijet ćemo upoznati na dva načina. Prvi način je čitanje. Ukoliko budemo čitali, na taj način rušimo vremenske pregrade i vremenske prepreke. Ja mogu da čitam od ljudi koji su živjeli hiljadema godina unazad, a mogu da, ži, da čitam o prostorima i o vremenima koji se docili stotinama ili hiljadu godina unazad. Znači, knjiga mi omogućava da srušim vremenske barijere, a putovanje mi omogućava da, da srušim u stvari barijere prostorne. Nikad se nije lakše putovalo nego danas. Ja ne znam u čovječanstvu, mimo Sulejmana a.s. da je imao neko jednostavnije mogućnosti putovanja nego što mi danas imamo u naše vremenu. Za 90 eura da otputuješ do Emirata, povratna karta. Naravno u određenom trenutku 90 eura je veliko, svatam, ali da čovjek opet nekom štednjom i nekim planom da ode do, do, ne do Emirata, nego smo za 90 euro otišli do Omana. Preko Emirata do Omana, do Emirata nas je koštala povratna karta 70 eura, 20 eura, ali nije ja sad ulazim u to neku dunjalučku, dunjalučku dimenziju, materijalno. Ali želim da je u stvari banaliziram, da je banaliziram. 41 državu sam obišao do sad u svom životu. Od 197 ili 200, 200 nije bitno koliko ima država i to je promijenljiva, promijenljiva kategorija. Nekada smo tako velika putovanja poduzeli sa troškom od neki 200 eura. S putnim troškima, troškima, sa putnim troškovima, viznim troškovima, sa smještajem, sa, sa, kad se udružimo, kada doduše, to do, često bude dosta skromno, ne izlažemo se nekim, uh, najviše na što se često potroše uh, novci na tim putovanjem jeste posjeta muzejima, posjeta, posjeta određenim uh, ovaj pros, prostorima, izložbama i slično, i slično tome. Gledajte, jedna Grčka imala 10.000 džamija. 63% muslimana je Grčka imala u jednom periodu. Ja to nisam znao. Ja to nisam znao. E, nisam znao da je prva šta, e, p, fabrika papira bila na teritoriji Sicilije. Muslimani su i proizvodnju papira, su Evropu zadužili muslimani. Oni se nama trebaju zahvaliti zašto je unapredovala proizvodnja, proizvodnja papira. Ja to nisam znao, to sam saznao tek e, putovanjem. E, putovanjem obilaskom Portugala, obilaskom Španije, obilaskom na kraj krajeva Francuske, uh, upoznavanje sa muslimanima tih, tih prostora, čovjek saznaje, upoznaje svijet u kojem živi. Nezahvalno je citirati, ne musliman, ali ću se ipak usuditi. Pročito sam uh, u knjizi Put kojim se ređe ide od Skoti Peka, govorio je o jednoj, o jednoj stvari, kaže, karta života, karta funkcionisanja života mi nismo ni svjesni, ali mi tokom svog životnih iskustva sebi pravimo kartu kako život funkcioniše. Ta karta se mora uvijek nadopunjavati. Jer ono što je bila funkcionisanje života prije pet godina stvari se promijenile. Ukoliko nismo promijenili tu stvar na toj karti, mi ćemo ostati u hendikepu. Mislit ćemo da tamo nema prolaz, a u stvari društvo je napravilo prolaz. Tu se sad normalno prolazili. Mislit ćemo da je ta tema tabu tema, u toj stvari se ne priča, u stvari ne smije da se govori, a u stvari će se ispostaviti da, kao kad mi sretemo stare ljude, pa kritički se osvrneš na, recimo, socijalistički režim ili na odluke koje Tito sprovodi u svoj... Oh, ti vidiš kod njih straha i onda moraš da mu kažeš, Tito je ubro da si ti živi zdrav, nemoj da se boji što je prošlo, goli otok više ne postoji i slično tome. Znači, ja ne mogu da živim po tim starim kartama. Mi moramo da upoznamo kartu funkcionisanja života i moramo tu kartu konstantno dana dopunjavamo jer se mijenja, jer se mijenja. To ćemo raditi čitanje, to ćemo raditi putovanjem Smatram da je jako bitno da muslimani to rade. Smatram da je to nešto što nas šerijat podstiče na to. Širot nas na to. Da mi imamo jednog muslimani srednje Bosne, nikad nije obišao Krajinu, nikad nije obišao Hercegovinu, a da ne govorim da nije obišao Sanđak. A da ne govorim da nije obišao, obišao Sanđak. A onda kažu kako je u Portugalu, kako je u Omanu. Nije za tebe ni Portugal, ni Oman dok ne obiđeš svoju državu, dok ne obiđeš dok ne obiđeš životni prostor Bošnjaka, to je Sanđak, a to je, a to je Sanđak. svoju djecu, takav sam plan imao nekada, Allah je dao da se to olakšalo i da se odradilo daleko u, bolje, u boljoj svijetu nego što sam ja to planirao. Planirao sam svom sinu Jahi, kad završi srednju školu, da ga natjeram da tri mjeseca izađe iz kuće. Ruksak na leđa, autobus ili, ili stop i da obiđe kompletnu Bosnu. Znači, dok mi ne predstavljaš sve ove gradove da si obišao, nemoj mi se kući vraćati. Upisao završio si srednju školu, upisao si fakultet tri mjeseca, imaš najslobodnijih tri mjeseca u svom životu. To ti garantujem. Kad završiš srednju školu i kad upišeš fakultet, najslobodnijih tri mjeseca su ti tri mjeseca. Ti tri mjeseca hoćeš da upoznaš Bosnu i Hercegovinu. To se odradilo na daleko jednostavni način. Za te posjete je čak bio i, i plaćan jer je, jer je radio sa, sa turistima turistima a, Arapima. To sam uradio i sa, sa mlađim sinom, već sa, sa šćerkama, to već radimo na drugačiji način. To je u mom prisustu, to već idemo, idemo zajedno. To je moj savjet na kraju. Upoznajte svijet u kojem živite, upoznajte svoje potencijale. Svijet je drugačiji nego što ga mi doživljavamo. Potencijali su daleko veći nego što smo i mi svjesni. Čitajte i putujte i nemojte da se bojite od života.